Studenti završne godine Vojne akademije izveli su na Pasuljanskim livadama pokaznu vežbu Diplomac 2008. Srpska vojska jeste i bit će najbolja vojska u regionu, poručio je predsjednik Srbije Boris Tadić studentima. On je rekao da Srbija nikome ne preti, ali da će na miran i demokratski način braniti svoje legitimne interese i integritet. Pitomci Vojne akademije pred odbranom su diplomskih radova. Pre stupanja na početne oficirske dužnosti na poligonu Pasuljanske livade imali su odgovoran i težak zadatak da pred najvišim državnim i vojnim vrhom pokažu šta znaju, koliko su spremni i obučeni da komanduju jedinicama srpske vojske. Vežba je počela naletom avijacije, a na nebu je posle mnogo godina ponovo dominirao MiG-29. Artiljerci, pešadija, oklopno mehanizovane jedinice, precizna protivoklopna podrška iz helikoptera, sve je na poligonu funkcionisalo besprekorno, a prve čestitke po završetku vežbe učesnicima je uputio predsjednik Srbije Boris Tadić. Bez stabilne i snažne Srbije... Prvi put domaćoj javnosti i mnogobrojnim stranim vojnim izaslanicima pokazana je organizacija kontrolnog punkta za potrebe mirovnih misija. Vežba je u potpunosti organizovana prema međunarodnim NATO standardima.